إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، došli smo do riječi Allaha tebareke ve teala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنههما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. I tvoj gospodar naređuje da se ne obožava osim on, Azza wa Jal, i da se roditeljima dobročinstvo čini ako kod tebe jedno od njih ili oba dvoje svoju poznu starost dožive, nemoj im ni uf kazati. I nemoj ih od sebe odbijati. Ispusti im krila poniznosti iz milosti prema njima i reci: gospodaru moj, smiluj im se kao što su oni mene odgajali dok sam bio mali. وَقَضَ رَبُّكْ Tvoj gospodar presuđuje, naređuje. Kaže Mujahid: وَقَضَ مَعْنَاهَا وَسَّعَ Oporučuje. Oporučuje da se ne obožava nego on i da se roditeljima dobročinstvo čini. I tako je učio Ubej ibn Mes'ud, dvojica velika veliki karija od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme su tako učila, znači po drugom kirajetu. A Ibn Abbas je govorio: wa qada rabbuk qala ay amr, naređuje tvoj gospodar. Kako god da bilo, bilo naređuje ili oporučuje ili zapovjeda, kako god da to preveli, značenje sasipa se u isti kalup. A to je da se samo uzvišeni Allah obožava i da se roditeljima dobročinstvo čini. Potom je došlo par ajeta koji govore o, odnosno ajet koji dalje nastavlja govoriti o dobročinstvu prema roditeljima. Ella ta'budu illa iyyah, i da samo njega obožavate. Značenje je toga da se samo uzvišeni Allah obožava i nikom mimo njega, ni u kom slučaju. I ovo je značenje riječi la ilaha illallah. To je znači jedno značenje samo kazano na drugi način. Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala: puko negiranje nije teuhid, niti je puko potvrđivanje teuhid. Znači, bilo da samo negiraš ili da samo potvrđuješ, nisi muvahid. Šta znači ove riječi? Ove riječi znači kada bi čovjek kazao: Allahu ilahi, Allah je moj Bog, moj gospodar, potvrdio, on nije time muvahid. Kada bi kazao: nema Boga, nije muvahid.
da negira druga božanstva. Mora negirati i potvrditi. Pa da kaže la ilaha illa Allah. Nema Boga osim Allah. Pa znači negacijom koja je došla prije potvrde, potvrđuje se, odnosno smatra sa čovjekom muvahid, ako dođe sa tom negacijom i nakon nje dođe čime sa potvrdom. Pa se to zove, često imaju učenjak kazati, pa je običaj kazati, to zove et tahlije kable tahlije. Čišćenje i pražnjenje prije ukrašavanja. Imate jednu posudu koja je prljava. Ako u nju uspete vodu, ništa niste napravili. Nego morate tu posudu prethodno šta? Očistiti. Tako kažeš, la ilahe, očistio si srce od svih šta? Božanstava. Nema božanstva nijednog u mome srcu. Illa Allah. Osim Allaha. Pa si Allaha te barake o teala obožavao sa čistim srcem u kome nema primjesa drugih šta? Božanstava. Baš tako. To je značenje riječi la ilahe. Zato je došla negacija prije čega? Prije potvrde. Došla je negacija prije potvrde. Obilovali dejni ihsana. I roditeljima dobročinstvo činite. Pogledajte ovdje koliko je uzvišeni Allah te barake o teala ukazao na vrijednost dobročinstva prema roditeljima. Pa je spomenuo tevhid. وَقَضَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ. I tvoj gospodar određuje, oporučuje da se samo on obožava i nakon toga kaže obilovali dejni ihsana i nakon nastavlja da govori o čemu? O dobročinstvu prema roditeljima. Pa je rekao o teuhidu samo pola reda, a nakon toga u nekoliko redova govori šta o dobročinstvu prema roditeljima. Što ukazuje znači na mjesto dobročinstva prema roditeljima. I druga stvar, sama uporedba dobročinstva sa teuhidom ukazuje šta na njegovu važnost. Važnost. Jer dok se uporede dvije stvari, bilo u naredbi ili u zabrani, ukazuju na vrijednost, znači, one stvari koja je upoređena sa dotičnom. Da se roditeljima dobročinstvo čini. Kao što vam je naređeno da samo Allaha obožavate i da to iskreno činite, tako vam je naređeno i da roditeljima svojim dobročinstvo na najljepši način činite. Pa kako si mučtehid u svome ibadetu da to odradiš na najljepši način, budi tako mučtehid i u svome dobročinstvu prema kome? Prema roditeljima. Znači, kako uporedba došla, tako je treba i sprovesti. Wa nishkur li wa li walidayka ilay al-masir. I budi zahvalan meni i roditeljima svojim. Pa je upoređena ovdje zahvala roditeljima sa zahvalom Allahu azza wa jalla, što ukazuje opet na vrijednost toga čina. Što ukazuje znači na vrijednost toga čina. Imma yabghanna 'indaka al-kibr. Ako kod tebe poznu starost svoju dožive, ehaduhuma je ukilahuma, jedno ili oba dvoje, fela tekul lehuma uffin, i nemoj im ni uff kazati. I nemoj im ni uff kazati. To je uff. To je nešto što je najmanje. Da je postojalo nešto manje, kako kaže Ibn Abbas, i to bi uzvišeni Allah. No, međutim, nema ništa nego da čovjek kaže taj uzdisaj ukazuje na negodovanje, pa to nije dozvoljeno nikako da se uradi prema roditelju. Ola ten herhuma, i nemoj ih od sebe odbijeti. Kako ih nemoj od sebe odbijeti? Ružnim postupkom, ružnom riječju, ružnim gestom. Nemoj ih ničim od sebe odbiti. To je značenje وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Nemoj ih odbijeti od sebe.
Pa nakon što je uzvišeni Allah te barak tala zabranio da im uf kažeš ili da je od sebe odbijaš, naređuje šta? Da im spustiš krila poniznosti. A nakon što je zabranio zlo, naređuje ti šta? Dobro. Pa tako uzvišeni, zabraniti, narediti jedno, a zabraniti što je suprotno njemu. Ovdje je zabranio jedno, a naredio šta? Suprotno njemu. Obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti. Naredio ti da obožavaš Allaha, a zabranio ti šta? Ono što je suprotno obožavanju, to je širk. Pa ti naredi znači ono što je za tebe korisno, a zabraniti s druge strane ono što je za tebe šta? Štetno. وَكُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا i reci im blage, nježne riječi. Riječi poštovanja pune. I nakon toga, znači, je li do kraja ajet, i reci, gospodaru moj, smiluj im se kao što su oni mene odgajali i njegovali i pazili dok sam ja bio mali. Brojni su hadisi koji govore o dobročinstvu prema roditeljima i mi smo o tome posebno govorili. Pa se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme popeo se jednoga dana na minber i tri puta rekao amin. Znači amin, amin, amin. Pa su ga upitali ashabi nakon toga zašto je. Pa je rekao došao mi je Džibril i rekao o Muhammede neka je daleko onaj kod koga se ti spomeneš ali donese salavat na tebe sallallahu ala rasulillah. Pa čovjek kada čuje ime poslanika sallallahu alejhi ve selleme treba donijeti salavat i najškrtiji čovjek koji ne donese salavat kada se spomene ime Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer mi kad spomenemo babu koga smo imali i koji nam je ostavio i metak i za sebe, ostavio ti kuću, zemlju, bogatstvo, uvijek kažeš moj babo, Allah mu se smilovao, rahimehullah, ili rahmetli, jeli? Spominješ ga po dobru, zato što ti je, osjetiš da ti je nešto dobro ostavio. Da ti je ostavio toj babo cijeli dunjaluk i toliko stotine hiljada dunjaluka da ti je ostavio. Šta je to u odnosu na vjeru? Ništa. Ono što ti je dao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i čemu te je poučio, to je najvrijednije. I to se ničim mjeriti ne može. Pa je on preči da mu doneseš salavat i preči da ga voliš više od svoga babe i od svoje majke, omine nas je džme'in i od svih ljudi. I od svih ljudi. Pa kaže, pa sam rekao amin. Pa je rekao Džibril i neka je daleko onaj ko dočeka Ramazan pa mu ne bude oprošteno. Pa sam rekao amin. I rekao je, neka je daleko onaj ko doživi jednog od svojih roditelja, pa ga njegovo dobročinstvo prema njima ne uvede u džennet, pa sam rekao amin. Pa sam rekao amin. I draga moja braćo, cijene sestre, dobročinstvo prema roditeljima je velika obaveza. I mislim da danas većina muslimana nije shvatila šta znači roditelj. Nije shvatila. Zato što ne čitaju ajete i hadise koji govore o tome. I naredbe. Pa je dobročinstvo prema roditeljima, to su velika vrata dženneta. A međutim, koliko je ljudi ta vrata zatvorila? Zatvorili su ih sami sebi, možda ih neki nikada nisu ni vidjeli. I kada čitamo kako se prve generacije ponašale prema roditeljima, pitamo se da li su ti ljudi uopšte bili od ljudske vrste. Kako su poštovanje pokazivali prema njima. Da jedan od njih kaže, ja ne znam moga babu kako izgleda. Njegova faca ne znam je. Zato što ga ne vidi nikada, nego kaže, nemam snage, toliko sam ponizan pred njim da nemam snage pogled ga u lice. Nego kaže, uvijek glavu oborim kada sam ispred njega. Kako je to poštovanje roditelja? Čovjek klanja 5 vakata namaza.
hađ obavlja, zikri, jutarnji i večeri zikr i majkom svojom ne govori. Pitam se samo šta imaš od svoga zikra, od svoga namaza. Inna salate tenha anil fahšaj wal munkar. Namaz te poziva, namaz te tjera, namaz te postiče da ostaviš ružne stvari. Nemoral da ostaviš i munkar na valjaštine, da ih ostaviš, da ih se prođeš. A ti majkom svojom ne govoriš. Takav čovjek nije spreman ni na što. I došlo u vjerodostojnom hadisu kod Buhari i kod Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: hoćete li da vas obavijestim o najvećim grijesima? Pa su kazali: hoćemo Allahu poslaniće. Pa je rekao: el išraku billah širk Allah. Pogledajte, kada se naređuje, prvo se naređuje šta? Ibadet Allahu te barek tala. Kada se zabranjuje, prvo se zabranjuje šta? Širk. Jer su to najveći, to je najveća obaveza čovjeku zbog koje je stvoren, kako smo govorili na početku ovih predavanja. Najveća obaveza: oma halektu džine u linci ili abudun, i nisam ljude i džine stvorio nego da me obožavaju. I najveća zabrana, najveće zlo koje može biti čovjek jeste šta? Širk. Jer kada čovjek počini širk, počinio je najveći grijeh koji može biti. Kaže nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme: o kukul validejni, i nepokornost prema roditeljima. Šta je opet spomenuo? Prvo ibadet, odnosno ono što je suprotno ibadetu, širk, i nakon toga šta? Nepokornost. Subhanallah. Znači, ajet i Kur'an nedvosmisleno ukazuju, znači, na vrijednost i obavezu, na fard pokornosti i dobročinstva prema roditeljima. To nije tvoja dobra volja. Svejedno bio babo prema tebi dobar dok si bio mali ili ne bio. Svejedno babo razveo tvoju majku ili je ne razveo. Svejedno babo te udarao i činio ti nepravdu i pijančio i kartao ili bio u džamiji. To kod tebe nikakve razlike nema. Kada si ti u pitanju kao dijete, nikakve razlike ne smiješ praviti, kao što babo ne smije praviti razliku između djeteta kojemu je pokorno i drugog kojemu je nepokorno kada dijeli imovinu. Ne, svaki ima svoj metak koji mu je Allah odredio, nisi ti. Ne smiješ praviti razlike, tako niti kao dijete ne smiješ praviti razlike prema svome babi ili prema majici u ovome pogledu. Iako je svakako majka preča za dobročinstvo, kako je došlo u hadisu. Kako je preča? Kada ne možeš učiniti dobročinstvo jednom i drugom, možeš jednom, onda majka ima šta? Prednost. Onda majka ima, ali ne uvijek. Jer jasno, ne uvijek. Otac je tvoje dobročinstvo, od tvojeg dobročinstva ovisi, na primjer, njegov život. Naravno, Allahovom odredbom. Ili je veliki hajr za njega. A majci dobročinstvo koje ćeš učiniti, možeš ga učiniti uvijek. Pa kome se daje prednost? Kao pitanje, braćo, općeg i individualnog interesa. Da li je pitanje džemata, interes džemata ispred interesa pojedinca? Jeste. Je li to uvijek? Nije. U džematu možemo, na primjer, da kupimo novi tepih. I to je interes čega? Džemata. A imamo brata muslimana kome treba platiti operaciju da mu spasimo život. Ćemo kazati interes džemata je ispred interesa pojedinca? Nećemo. Znači, nije to generalno pravilo. To se općenito znači govori. Tako je kada je u pitanju otac i majka. Majka ima veće pravno dobročinstvo nego otac. I došlo je, i nakon toga kaže ravija hadisa Ebu Bekra, kaže: pa je bio poslanik sa osrame naslonjen, pa je sjeo, pa je počeo ponavljati u kaulu zur, o šehadetu zur, tako je znači ponavljao, to je lažno svjedočenje, o šehadetu zur, Tako da smo kazali da je Bog da hoće stati. I došlo je od Abdullaha ibn Amra, radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zadovoljstvo Allaha je u zadovoljstvu roditelja, a srdžba Allahova je u srdžbi roditelja. Pa znači, dovoljno je čovjeku srdžbe da rasrdi svoje roditelje, odnosno da dobije time Allahovu srdžbu azza wa džalla.
I od Usejda Sa'idija, radijallahu anhu, se prenosi da je rekao, bili smo jednog dana sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallame, pa je došao čovjek od Benu Selime, jednog plemena, jeli, pa rekao Allahov poslaniče, šta ja mogu da učinim još za moje roditelje nakon njihove smrti? Pa je rekao, blagosilja ih i činim istikfar i tražim oprosta. I upotpuni ugovor koga su oni dali, jer je obećanje. I dobro pazi na njihove prijatelje. Jer je došlo u hadisu Ibn Omara da je najveće dobročinstvo da paziš na prijatelje svoga babe nakon njegove šta? Smrti. Dobro, ako si dužan paziti, lijepo se obhoditi prema prijateljima babe, kakva je onda situacija sa babom? I nećeš to činiti osim ako si babi bio dobročinitelj. Pa kako islam gradi, vidite kako islam gradi čvrste veze u jednom društvu. Jer nema čovjeka koji ne poznaje u jednom društvu desetine, da ne kažemo stotine ljudi sa kojima je dobar. I nakon toga ti bivaš dobar sa svim tim ljudima. I tvoje dijete biva dobro sa djecom tih ljudi. I znači te se veze stalno grade i stalno znači se jačaju i bivaju sve čršće. Potom kaže autor, spomenuo je ajet, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti. وَعْبُدُ اللَّهَ i obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti. Nemojte ona tušriku bihi šejen. Ovdje je došla zabrana. U neodređenoj rečenici. Šejen. I nemojte mu ništa ravnim smatrati. Pa kada dođe zabrana bez određenog člana, onda ona obuhvata sve. Znači, nemojte mu širk činiti. Ni javni, ni tajni, ni veliki, ni mali, ni riječju, ni djelom, nikako. Nemojte, znači, nikakvu vrstu širka činiti. Pa nakon obožavanja i naredbe obožavanju, uzvišeni Allah nam zabranjuje ono što nam anulira šta? Obožavanje, odnosno naš iman, a to je širk. Kaže Ibn Kesir, uzvišeni Allah te barake o ta'ala naređuje robovima da ga obožavaju i da mu širk ne čine. Jer tvorac ljudi, pazite se dobro slušajte, imaš pitanje. Jer tvorac ljudi i onaj koji ih opskrbljuje, on jedini zaslužuje da bude obožavan i da mu se širk ne čini i da mu se niko od njegovih stvorenja ravnim ne smatra. Kaže Ibn Kesir, obožavajte Allaha i nemojte mu širk činiti. Jer tvorac ljudi koji je stvorio i koji je opskrbio, on je najpreći da bude obožavan. Jedini može biti obožavan mimo njegovih stvorenja. Čime je ovdje on potvrđuje ovdje teuhidu, šta? Teuhidu luluhije, je li tako? Čime je Ibn Kesir došao do teuhidu luluhije? Ko će mi kazati? Ima neko da će probati? Zato zahvalnosti. Naređe negiranje širka, samo negiranje, samo Allah subhanahu wa ta'ala ima Ajmo još jedan put. Samo Allah subhanahu wa ta'ala taj koji me se čini dova i koji me se čini zahvalnost. Ja sam vam već dao odgovor. Pitanju, prije ja sam dao odgovor, no međutim niste dovoljno bili koncentrisani. Slušajte. Uzvišeni Allah je stvorio ljude i on ih opskrbljuje. I nakon toga Ibn Kesir na osnovu tih riječi dolazi do toga da samo Allaha treba obožavati. Na osnovu čega je on ovdje potvrdio teuhidu el-uluhije, teuhidu l-ibade, teuhidu l-ihlas, teuhidu obožavanja. Na osnovu čega ga je potvrdio Ibn Kesir? Stvaranje robova.
U redu, prevedi. Odlično. Yes. Stvaranje još obskrbe. U redu, prevedi. Šta je to stvaranje? Koji je to tevhid? Tevhid ar-rububije. Znači, on je rekao tevhid ar-rububije. Uzvišen je Allah. On te je stvorio, on te obskrbljuje. Pa koga ćeš obožavati mimo onoga ko te je stvorio, ko te obskrbljuje? Pa je uzeo tevhidu rububije stepenicama do tevhidu eluhije, do tevhidu l'ihlas. I to je potpuno, znači, ispravan zaključak, bez imalo sumnje. Jer onaj ko te je stvorio i ko te obskrbljuje i ko ti život daje i zdravlje i sve druge blagodati i ni'mete, pa on je jedini zaslužen da bude obožavan. Ne može drugi mimo njega. Jer te niko drugi nije stvorio, niti iko drugi obskrbljuje, niti ikakav drugi hajr daje. Znači, uzvišen je Allah ti to jedini čini, pa je onda jedini on zaslužan te barake od tala da bude obožavan. I ovaj ajet, Abudullahe wa la tušriku bihi še'in u suri An-Nisa, on je, kaže se, ajet koji je, ima u sebi 10 prava, kako spomenuti, وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْنِ وَبِلْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ وَبِذِي الْقُرْبَ وَلْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَ وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَصَاحِبِ الْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. Evo i 10 prava koje spomenuti šta u ovome ajetu u suri An-Nisa, pa vi pogledajte četvrti ajet u četvrtoj suri, ono suri An-Nisa, 36. ajet, njegov prijevod. Pa je to znači ajet koji sadrži u sebi 10 prava. Potom je autor spomenuo ajet iz sure El-An'am u kome kaže subhanahu wa ta'ala kul ta'ala u etnu ma harrama rabbukum alaikum alla tušriku bihi šejen wa bil validejni ihsana wala taqtulu evladakum min imlaq nahnu narzukuhum wa ijahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط ولا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلك وصاكم به لعلكم تتقون. Znači spomenuo je par ajeta iz sure El-An'am, oni u prevodu glase: reci, dođite da vam kažem šta vam gospodar vaš propisuje, da mu ništa ne pridružujete, da roditeljima dobročinstvo činite, da djecu svoju zbog neimaštine ne ubijate, mi vas i njih hranimo. Ne približuj se na valjaštinama, bile javne ili tajne, i ne ubijajte onoga koga je Allah zabranio ubiti, osim kada to pravda zahtijeva. To vam on preporučuje da biste razmislili. I ne približavajte se imetku siročeta osim na najljepši način, sve dok punoljetno ne postane, i da krivo na litru i na kantaru ne mjerite, mi nikoga preko njegove mogućnosti ne zadužujemo. I kad govorite, da krivo ne govorite, pa makar se ticalo i srodnika, i da obaveze prema Allahu ne kršite, eto, to vam on naređuje da biste to na umu imali. I doista ovo je moj pravi put, pa se njega držite i druge puteve ne slijedite, pa da vas odvoje od njegova puta, eto, to vam on naređuje da biste se grijeha klonili, odnosno da biste bogobojazni bili. Ovi ajeti su isto tako, znači, naročito u njihovom početku, u značenju što smo spomenuli prije: kul ta'alu atnu ma harrama rabbukum alejkum, dođite da vam kažem šta vam je vaš gospodar zabranio. Ella tušriku bihi šejen, da mu širk ne činite, obil validejni ihsana, i da roditeljima šta? Dobročinstvo činite. Pa je opet nakon ispravnog ibadeta spomenuo šta?
dobročinstvo prema roditeljima. I ne može, braćo, čovjek činiti dobročinstvo prema roditelju osim ako je mu'min, ako je vjernik. Može jedno vrijeme, ali to je iz njegove lijepe namjere i lijepog ahlaka koga ima pri sebi. No međutim, kada vidi da je korist u nečinjenju dobročinstva, ostavit će to dobročinstvo. Ostavit će to dobročinstvo. Kaže Ibn Kesir, ovdje je rekao uzvišeni Allah poslaniku s.a.v. Reci o Muhammede mušricima, dođite da vam kažem ono što će vam koristiti. Danas smo spominjali na hutbi hadis Ebu Sufjana. Kada je rekao Heraklu, šta vam to, pita ga Heraklu, šta vam to naređuje taj vaš poslanik koji se pojavio među vama? Kaže, naređuje nam da samo Allaha obožamo i da mu širk ne činimo i da ostavimo ono što su naši roditelji govorili. Vidite. Kako je Ebu Sufjan zaključio da ovako poslanik sa osreme govori? Odnosno da ovo traži od njih. Zaključio je to iz riječi La ilaha illallah. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme njima kulu la ilaha illallah, recite la ilaha illallah, zaključuje šta je Ebu Sufjan, da to znači da samo Allaha obožavaš i da mu širk ne činiš i da se maneš onoga što su obožavali šta tvoji preci. To je on zaključio iz riječi la ilaha illallah. Zato i nisu htjeli kazati. Kada ih je pozvao jednog dana Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, pa im kaže, recite riječ, zavladat ćete Arapima i ne Arapima. Kaže, Muhammede, recit ćemo 10, bujrum, koja je? Kaže, recite la ilaha illallah, kažu, tebben leke eli hada džemahtem. Rekao mu je Ebu Leheb, kaže, tebben, Allah te prokleo, jesi li nas zbog toga ovdje sakupio. Pa ga je uzvišen Allah prokleo u posebnoj suri. Shvatili su šta znači šta? La ilaha illallah, da se treba ostaviti, znači, božanstava koje si obožavao, odnosno koje su obožavali. Ela tušriku billahi shay'in, da Allahu širk ne činite. Jer je, braćo, širk najveći grijeh koji može biti. Pa je naredio uzvišeni Allah ibadet, a zabranio ono što je suprotno ibadetu, širk. Najveći grijeh koji može biti. Nema grijeha na zemlji da je veći od širka. Pobiti sve ljude na zemlji i sve džamije srušiti je manji grijeh od Allaha od širka. Manji grije. Širk je najteži grije na zemlji koji može biti. I čovjek, to je grije koji ti pojede sva dobra djela. Sve ti uništi što si radio. Pa čak da to učini poslanik, što je nemoguće, i njemu bi njegova djela bila upropaštena. Kako kaže uzvišeni Allah, tebareke ve teala, وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, i da širk počine, Allah bi upropastio ono što su radili. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. I da si širk počinio, objavljeno je tebi, o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, i onima prije tebe, da si širk počinio, vaša bi djela bila šta? Poništena. Vaša bi djela bila poništena i bio bi sigurno od onih koji su propali. Belillahi fa'bud wa kum minash-shakirin. No međutim, ti samo Allaha obožavaj i budi od onih koji su zahvalni. Kao što je došlo u suri Al-Fatiha, koju učimo svaki dan. Po 17 puta vudžuben, obavezno. A to je šta? Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo tebe i nikoga drugog. Jer da kažemo tebe obožavamo, pored tebe obožavamo šta? I jegusa, i jeuka, i nesra, je tako kao što su činili mušici. No međutim, iyyake na'budu, samo tebe i nikoga drugog. Zato je došlo, iyyake, samo tebe, prije čega obožavamo. Nije rečeno na'buduk, obožavamo te, nego samo tebe obožavamo. Pa je ovim samo tebe isključena šta? Druga, la ilahe
Šta je? Isključena? Druga? I illallah, iake, samo tebe obožavam. Pa iake, time su isključena sva bogatstva od božanstva, osim Allaha tebareke ve teala. Jer, braćo, božanstva postoje. Mi ne možemo kazati da drvo nije božanstvo i da krava nije božanstvo koje ljudi obožavaju. To je božanstvo, to je lažno božanstvo. To je božanstvo koje ne zaslužuje da biva obožavano. Ne zaslužuje Rasulullah Muhammed s.a.v. kao najbolje Allahovo stvorenje koje je kročilo zemaljskom kuglom i koje je boravilo i koje je hodalo na svojim stopanima i gazilo površinu zemlje, ne zaslužuje da mu se bilo šta od ibadeta uputi, pa kako bi onda zasluživala prezrena životinja, dželakumullah, ili mrtva priroda, ili kip koga ljudi svojim rukama, koga svojim rukama isklešu. I kaže da li Allah te barak je oteala, ولا تقتلوا اولادكم من النار نحن نرزقكم واياهم i nemojte ubijati svoju djecu iz siromaštva, mi vas i njih opskrbljujemo. A u drugom ajetu ولا تقتلوا اولادكم خشيه املاق نحن نرزقهم واياكم, pa je došlo obratno. U ome se ajetu kaže nemojte ubijati svoju djecu zbog siromaštva, mi opskrbljujemo vas i njih. Pa ti ubijaš njega zbog koga? Zbog sebe. Bojiš se sebi. Pa kaže uzvišana, ne boj se, tebi dajemo risk, pa je prvo spomenuo koga? Roditelje. Ti dobijaš risk, a dobit će i oni. Ali kada je u drugom ajetu došlo, hašijete im lak, iz straha od čega? Od siromaštva. Ovdje se desilo siromaštvo. Pa je zato dao prednost roditeljima. U drugom ajetu kaže, nemojte ubijati svoju djecu iz straha od siromaštva, mi opskrbljujemo njih, djecu i vas. Pa budući da dijete ubijaš, ubijaš ga iz straha od siromaštva, koje je šta? Ne postoji. Može biti, a ne mora. Otkud ti znaš da ćeš biti siromašan? Možda budeš najbogatiji čovjek. Onda je dao prednost spomenu djece nad roditeljima. Pa su u davna vremena ubijali, ojdel me uude tu su ilet, bijeizen bin kutilet, ubijali su žensku djecu. Čak su, kako spominje imam, el kurtubi, ubijali su i mušku djecu iz straha da neće biti gladni. A žensku su djecu ubijali iz tog razloga i drugog da ne bi počinila nemoral. Ali pogledajte u mušnike. Ubijali su žensku djecu bojeći se da mu žensko dijete ne dođe trudno. Mimo brak. Mi osuđujemo najžešće ovaj čin koga su činili. Ali šta je bio povod njihov da to čine? Bojazan da to dijete ne učini šta? Nemoralno. Kakva je razlika između Ebu Džehla i Bošnje koji dočeka svoju kćerku ujutru u tri sahata, jedva da pogodi kućni prag i otključava vrata i pripremio je kahvu, a ona pijena, drogirana. Pa Ebu Džahle je bolio od njega. Ti, on je već ubio. To što se joj dozvolio da čini, ti si je ubio. Ona samo živi lešina. Pitanje je samo kad će joj to tijelo završiti. U mezarju negdje. Ili pored puta. Pa Ebu Džahle bio sa svojim ahlakom bolji nego ti koji tako postupaš. I bojali se, znači, jer je u to vrijeme zinaluk bio, nemoral je bio, velika sramota. Da se o čovjeku priča, mušriku, koji kipa, braće, obožava, svaki dan se pred kipom moli, bila velika sramota da se čuje da je on, da je njegova čerka počinila nemoral. To on sebi nije mogao zamisliti. I ovako društvo je poslano poslanik sa osrame. Pa šta bi onda, kažemo, društva koja nas okružuju i današnji svijet koji nema vrste nemorala, a da joj se nije odao. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Došlo u dva sahiha od Ibnu Mesuda radijallahu anhu, da je poslanik sa osrame je rekao, upitao je koji je najveći grijeh, pa je rekao, en teđe ale lillahi nidden vohu ahalaka, kada Allah učiniš druga, a on te stvori. Da mu pripišeš koga? Prijatelj. Da mu širk učiniš, vohu ahalaka. Ko će mi nešto kazati o ome ajetu? Ko će mi ovo povezati sa riječima Ibn Kesira? Da će, bravo.
Da činiš Allahu širka, on te šta? Stvorio. Pa je ovdje preko rububijeta opet došlo do na vrata si došao u luhijeta. Znači nemaš izbora. Kako ćeš mu širk činiti, on te stvorio. Kojim pravom? To je pravi zulum i prava nepravda prema samom sebi i prema stvoritelju Dželevana. Kaže potom koji kaže da ubiješ svoje dijete iz straha da s tobom ne bude jelo. En taktule valedek hašijeten en japame mak. Da se bojiš, ubiješ svoje dijete bojeći se da neće uzeti ispred tebe zalogaj. Potom sam rekao koje je Allahov poslaniče, pa je rekao da učiniš nemoral sa komšinicom svojom. Potom je proučio والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فيبروتشو آيت سورة الفرقان قام يكاجو بزيشن الله يونيكو يبرد الله دروغو بوغا ne dove i koji ne ubijaju onoga koga je uzvišeni Allah zabranio ubiti osim kada to pravda zahtjeva i koji ne čine nemoral. Ako tako bude činio, iskusit će kaznu i bit će mu njegova kazna na sudnjem danu udvostručena i ostaće u njoj vječno ponižen. Osim onih koji se pokaju i koji budu vjerovali i koji budu dobra djela činili, takvima će uzvišeni Allah. Pazite. Takvima će uzvišeni Allah njihova loša djela u dobra zamijeniti. A uzvišeni je Allah milostiv i mnogo prašan. Pa je došla prijetnja žestoka skupini ljudi koji mole Allaha drugog Boga. Čine mu šta? Širk. Zašto ovdje rečeno? Kaže se ovdje o jahlud fihi muhana i vječno će ostati u njoj. Zato što čini šta? Širk. Jer ovi grijesi nakon toga koji su spomenuti, ubijstvo i nemoral, nisu nevjersko, tako? Osim da to čovjek ohalali, pa je zbog širka pripriječeno mu vječnom patnjom da će ostati u njoj ponižen. Da će boraviti, znači, u toj patnji. I dalje kaže uzvišeni Allah te barek tala, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, i nemojte se približavati nevaljaštinama javnim ni tajnim. Pa je ovo ovdje došlo el fawahish, znači nevaljale stvari, objedinilo je sve stvari koje ne valjaju, a to su sve nepokornosti Allahu te barek. Sve što je nepokornost, znači to ne valja. A neki učenjaci kažu javna i tajna, zahar i batan. Zahar je nešto spoljašnje vidno, a batan je nešto skriveno. Pa kažu ma zahare, to je da činiš svojim šta? Udovima. Stvari koje ne valjaju. Jezikom, rukama, očima. A ono što je skriveno, to je da činiš šta? Srcem. Mržnja prema muslimanima, zavist i tako dalje. Jel u redu? Što nosiš u svome srcu. To je fevahiš. A da ne govorimo širk, to je najveće fahiše i to je najveće zlodjelo koje čovjek može ili koje čovjek može učiniti. Wala taktulu en nefs allati harram Allah. I nemojte ubiti onoga koga je uzvišen Allah zabranio da se ubije. Došlo je od Ibn Mesauda u dva sahiha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nije dozvoljeno proliti krv muslimana osim u tri slučaja. Krv muslimana koji svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed s.a.v. njegov poslanik, robi poslanik, ne smije se proliti osim u tri slučaja. Kaže poslanik s.a.v. A čovjek koji je oženjen, znači imao je bračnu vezu, pa počinje nemoral, koji se šta? Kamenuje. Koji se kamenuje. Ili čovjek koji je ubio pa da se izvrši osveta, ili čovjek koji je ostavio svoju vjeru.
čovjek koji je ostavio svoju vjeru i koji je pocijepao džemat muslimana. To znači tri slučaja kada musliman biva kažnjavan. Dalje kaže ذَلِكُمْ وَسَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, tako vas on savjetuje da biste bili, da biste razmislili. Pogledajte ovdje, spomenuli smo tri ajeta, jedan završava لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, drugi لَعَلَّكُمْ تَتَذَكَّرُونَ, a treći لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, da biste razmislili, drugi da biste na umu imali i treći da biste se bojali. Pazite kako su ajete lijepo poredane. Ovo se završeti čega? Ajeta. Prvi se prvo se kaže لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, da biste šta? Razmislili. U drugom لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, da biste na umu imali. I u trećem se kaže لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Pa kada razmisliš u prvom, onda ćeš se šta? Prisjećati. A kada se prisjećaš, onda ćeš šta? Bojati se. Vidite kako su došle. Kao karike. Sve povezan jedan za drugi i sva značenja znači nanizana. Jer ako razmisliš, imat ćeš to na umu. A kad imaš na umu, znači, jer ako razmisliš i zaboraviš, hoćeš se bojati. Pa nećeš, ti sam zaboravio, nemaš to na umu. Jel u redu? No međutim, kada razmisliš, shvatiš i imaš to na umu, e onda ćeš se bojati. I to znači stepeni da čovjek bude, da čovjek bude bogobojazan. Wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha shuddah. I nemojte se približavati metku jetima osim na najljepši način sve dok punoljetstvo svoje ne dostigne. Ovo je zabrana da se uzima imetak jetima na bilo koji način. Na bilo koji način, i ovim je preventiva sprečavanja nepravednog trošenja tih nejakih Allahovih robova. A poslanik sa osvijem kaže, ja štitim pravo dvojice jetima i žene. Pa je uzvišen je Allah taj koji štiti jetima. Ako se bude brinuo jetimu, bit će sa poslanikom sa osvijem u džennetu kao ova dva. Nemojte se približavati imetku jetima nikako, ni u kom slučaju. I onda dolazi jedan izuzetak. Illa billati hiye ahsan. Šta? Osim na najljepši način, najljepšom namjerom. Ha. Pogledajte, subhanallah, kuranskog jezika. Spomenuti negaciju i onda ti dođe sa jednim izuzetkom. Mi govorimo ovdje o la ilaha illa Allah. Nema Boga osim Allah. Nemojte se približavati metku jetima osim šta? Najljepšom namjerom. Šta je najljepša namjera? Kažu islamski učenjaci da ga obrćeš. Ha, to je lijepa namjera. Približio se i metku, ali da mu ga povećaš. Da ima, znači, više nego što je bilo. Kaže Mudžahid da trguješ sa njim. Trguješ pa opet šta? Opet je to obrt. Trgovina. Na bilo koji način halal da mu ga uvećaš, približuješ se tom i metku. Da mu se približiš kada treba da zekijat. Jer se iz, daje se zekat iz imetka jetima? Daje. Daje se zekat iz imetka. Bez obzira što je jetim, imetak je imetak. Imetak je dostigao svoje, svoj nisab i daje se zekat na njim. To je znači najljepši način približavanja imetku jetima. وَاُفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانِ بِالْقِسْتِ, i da krivo na litri na kantaru ne mjerite. Znači da se ispravno mjeri. Pa je uzvišen Allah naredio kada uzimaš i kada daješ da budeš pravedan. Kada uzimaš i kada daješ da budeš pravedan. I onda kaže la yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah čovjeka ne opterećuje mimo njegovih mogućnosti. Subhanallah. Poslije mjerenja na litru i na kantaru, uzvišen Allah kaže al Allah ne opterećuje preko mogućnosti. Što to znači? Molim? Da će čovjek griješiti. Znači, ti si postavio vagu na ravno. Trudio se da izravniš i da bude tačno, znači, no međutim pogriješio se. Allah te opterećuje mimo čega? Mimo tvojih mogućnosti. Postavio si vagu, ali nije, misliš da je ravno, ona nije na ravnom. Ili je vaga zahrđala pa ne može dobro mjeriti. Ili znači, ne vraća se grijeh na tebe nakon što si ti nastojao da budeš šta? Pravedan.
Nakon što si nastavio da prodaje. Jedan dan sam došao kod jednog brata, nešto prodaje, kaže, svakoga dana najmanje izgubim u svojoj prodaji 20 maraka time što ljudima dajem više. Izračunam svakom dam od prilike toliko, toliko. Kaže, kada sebi saberem koliko mi ljudi prođe i koliko vagnem, kaže, od prilike 20 maraka svaki dan ide iz moga džepa zato što stavljam više. No, međutim, ne ide to ništa iz tvojeg džepa. To ide sve u tvoj džep. Samo ti to ne vidiš. A to sve ide u tvoj džep. Kao ono što je rekla, kada je Ajša radijallahu ta'ala anha rekla, imali su ovce, su zaklali poslanikova sa osam čeljad. Pa je upitao Ajša, šta ima? Kaže, Allahu poslaniče, nije ostala osim plečka. Kaže, o Ajša, kaže, sve je ostalo osim plečke. To što se nama ostavila, to nije ostalo. A što se podijela, to nam je ostalo. Pa čovjek što da iz bogobojaznosti prema Allahu te barek tala, a ima to mjesta svoga, to će mu uzvišeni Allah nadoknaditi. I sigurno neće mu nepravda biti, neće mu nepravda biti učinjena na dan kada mu bude najpotrebniji. U ila kultum fa'adilu, vole u kjane za kurba. I kada budete govorili, pravedno govorite. Kada budete govorili, budite pravedni. Taman bilo, znači, i po vašim, ili ticalo se vaših srodnika i vaših bližnjih. Pravedno govori, bio bližnji ili daljni. Braćo, čovjek mora biti pravedan. Pravednost je, na pravednosti opstoje nebesa i zemlja. I pravednost je ta koja garantuje jednom društvu budućnost. Dok nema pravednosti, nema ni garancije njihove budućnosti. Pa čovjek mora biti pravedan kada u svojim djelima i u svojim riječima. Bilo da si sa bližnjim ili daljnjim, bilo da si ljut ili da si zadovoljan, kako god da bilo, moraš šta? Pravedno govoriti. Moraš pravedno govoriti. I kada si ljut, moraš pravedno govoriti. Wala yajrimannakum shana'an qaumin 'ala an la ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Nemojte da vas mržnja koju u svojim prsima nosite prema određenom narodu navede da nepravedni budete, pravedni budite, to je najbliže bogobojaznosti. Jesam, mrzim te zbog toga i toga, i mrzim te zbog tvojih dijela, ili mrzim to i to, međutim, neću biti nepravedan. Neću biti nijukom slučaju nepravedan. Objahdillahi eufu, i obaveze prema Allahu ne kršite, ono jeli čime vas je obavezao, odnosno što vam je oporučio. U enne hada sirati mustaqimen fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraka bikum an sabilihi. I ovo je moj pravi put, pa njega slijedite i nemojte slijediti druge poteljke da vas sa njegova puta odvedu. Ovdje sirati mustaqimen, sirat, to je ovdje tariq, put, a to je islam. To je put islama. Pravedan, pravi put. Siratum mustaqim je pravi put. Mustaqim u arapskom jeziku je linija koja spaja dvije tačke na najbliži mogući način. Imate jednu tačku ovdje, imate drugu ovdje. To se može spojiti samo jednom najbližom linijom. Nemaju tri ni pet. Jedna je tačka ovdje, druga je ovdje. Samo je jedna linija koja je najbliža šta između dvije tačke. Bilo kuda drugo da kreneš, okolo, ispod, iznad, je daleko. E, ta linija, kako je jedna, e tako je i siratul mustaqim, tako je jedan, i zato je došao ovdje ovaj izraz upotreben. Znači, linija koja spaja dvije tačke na najbliži način. E, to je ispravan i to je pravi put. A svi drugi puteljci vode u vatru. Jer je došlo u hadisu, koga bilježi imam Nesai i Dariv imam Ahmed, od Ibn Mesauda, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana bio sa ashabima i povukao je jednu crtu pustinji i kaže, ovo je pravi put. A sa strane te crte je povukao crtice, kaže, ovo su puteljci i na svakom od tih puteljaka stoji šeitan koji mu poziva. Koji mu poziva. Pa je potom proučio ajet wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subul
فتفرق بكم عن سبيله i ovo je moj put i njega sledite, a nemojte slediti puteljke pa da tako skrenete sa njegova puta. Kaže Ibn Kajim, to je put Allahov tebarake o teala koji vodi do njegovog zadovoljstva i on je jedan, nema ih više. I on je onaj koji je došao na jezicima poslanika. Poslanici su ti koji su nas obavijestili o tome da samo Allaha obožavamo i da mu širk ne činimo ni njemu, ni njegovim poslanicima. U kom smislu? Da Allaha samo obožavamo i da mu širk ne činimo, a da poslanik, da poslanika samo slijedimo i da nikoga mimo njega šta? Ne slijedimo. Pa kako ne? Ne obožavamo nikoga mimo Allaha azzawajal, tako da ne budemo ni slijepo pokorni nikome osim poslaniku sallallahu alaihi wa alihi wasallame. I na takav način čovjek dolazi do pravog, jeli, do pravog tevhida, a ovo je opet značenje riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Pa kako samo Allaha obožava, širk mu ne činiš i slijepo si pokoran samo poslaniku sallallahu alaihi wasallame, to je značenje šta? La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Jeste. I ništa više od toga. I na koji god način mi protefsirili ispravni put Siratul Mustaqim, on ukazuje na ovu činjenicu. Na ove dvije osnove, a to je La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ovim je znači autor završio komentar ovoga ajeta, pa ćemo inšallah tada nastaviti u našem narednom druženju sa komentarom narednih citata koje je spomenuo Šejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala u ovoj predivnoj knjizi Kitabu Tevhid, koja je danas obaveza muslimanima da izučavaju i da uzimaju iz nje savjete koje je šejh ostavio kroz ajete i kroz hadise koje je spomenuo u svom dijelu. Molim Allaha te barake da nas pouči našoj vjeri, da nas uputi pravi put, da se učvrsti na istini, sve dok ne sretnemo njega jednog jedinog azzawajal i da nas uvede u dženetska prostranstva sa našim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, divim sunnet društvo. Allahu te ala alam, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.